Redovi ispred banaka zbog plata i penzija, ali i redovi ispred cvećara, farbara i supermarketa. Građani ističu da je neophodno obaviti obimniju kupovinu jer je period od skoro 3 dana predug. Oni koji su redove čekali ispred farbara i cvećara rekli su da će lepo vreme tokom vikenda iskoristiti da urede dvorište ili okreće domove. Veliki broj ljudi proslavlja ovog vikenda Uskrs, pa se u korpama moglo primetiti i dosta jaja, farbi i slatkiša za najmlađe sugrađane.